Još jedna odlično organizovana akcija davanja krvi ovde u Rumi, u Kulturnom centru, u saradnji Crvenog krsta Ruma i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Nadamo se da ćemo prikupiti 70 i više jedinica, s obzirom da su trenutno zalihe izuzetno smanjene i da je velika nestašica krvi dalje prisutna. Trudimo se da nadoknadimo taj veliki gubitak i da svaki dan na terenu prikupimo što više jedinica. Ovim putem bih apelovala na sve građane koji se dobro osjećaju, koji su zdravi, koji su preležali koronavirus, trenutno nemaju respiratornih tegoba, da dođu i da se odazovu našim akcijama i bukvalno nekome da spase život.